Načelnici nekoliko opština sa juga Republike Srpske tvrde da su zbog zapostavljenosti od republičke vlasti u teškoj situaciji, te da iako postoje rješenja za njihove probleme, vlast u Srpskoj to ne zanima. Kako kažu, vlast stopira i projekte koje bi preporodile taj kraj. Berkovići od 2015. godine čekaju izgradnju vjetroparka Hrgut za koji je novac obezbijeđen. Međutim, umjesto da se u lokalni budžet te opštine godišnje slijeva milion maraka, Elektroprivreda sada plaća zatezne kamate, a već 7 godina nije se pomjerilo sa mjesta. Za 7 godina Elektroprivreda Republike Srpske i njen menadžment nije došao do nivoa idejnog rješenja za pristupni put toj građevini. Radi se o projektu snage oko 50 megavata, vrijednosti oko 125 miliona maraka, za što su sredstva bila obezbeđena od Njemačke razvojne banke, nisu povučena. Zadnje 3 godine Elektroprivreda plaća penale u iznosu od 300.000 maraka godišnje i ja kažem da samo nesposobni i neodgovorni menadžment Elektroprivrede Republike Srpske je tu bio krivac za nerealizaciju tog projekta. Nerazvijene opštine prepuštene su same sebi, kaže načelnik Ljubinja Stevo Drapić, a i onda kada pronađu investitora koji će ulagati u tu lokalnu zajednicu, onda se umješa republička vlast i sve stopira. Mi u Ljubinju imamo jednu zanimljivost, znači opština koja sa ovim budžetom svakom je platila sve, nema ni jedan sudski spor ni sa kim, samo sa Republikom Srpskom. Tu se sporimo po 3 osnova. Sporimo se oko poljoprivrednog zemljišta, sporimo se oko tog građevinskog zemljišta. Znači, ja postavljam ozbiljno pitanje, šta je starije, Ljubinje ili Republika Srpska? Znači, oni ne žele da bilo koji način pomognu. Znači, mi, evo ja kao načelnik sam bio našao investitore koji su spremni da ulažu u tom pravcu, međutim, osporeno je od pravobranilaštva. Istočni Mostar jedina je lokalna zajednica u Republici Srpskoj do koje se dolazi makadamskim putem, dok je republička vlast uspjela da očajniča nekada razvijene opštine, tu lokalnu zajednicu napravi izrazito nerazvijenom. Ono što je nama najveći problem jeste putna infrastruktura. Znači, još uvijek nemamo adekvatnu vezu. To jest asfaltni put prema Republici Srpskoj, prema susjedne opštine Vesnje i to je nama najveći problem i nadam se da ćemo mi dočekati da se i to riješi, da ne budemo jedina opština koja nema asfaltnu vezu, dobar put sa Republikom Srpskom. Mi kad uđemo u analizu koliko je bilo, evo moja opština je bila razvijena opština, sada je izrazito nerazvijena. Koliko vode računa o ekonomiji i opstanku ovih ljudi, to pokazuju sljedeći pokazatelji. Koliko nas ima manje na ovim prostorima, koliko ima više nerazvijenih opština nego što treba i koliko ima fabrika koje su zatvorene, odnosno resursa koji su istrošeni za ništa. Hercegovina ima prirodne resurse, ima i ljude, ali je nažalost najzapostavljeniji dio Republike Srpske od strane republičke vlasti, to posebno tamo gdje lokalnu vlast čine opozicione stranke, rekao je Mirko Šarović, poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH. Umjesto da od energetskog potencijala korist imaju svi građani, sa tim resursom netransparentno se trguje, istakao je Šarović. Da istaknem da naša politika je u tome da se ovi potencijali na solar i vjetar ne prodaju kao nezapočeta koncesija investitorima na netransparentan način. Ti resursi su toliko vrijedni da je neophodno da ih izgrađuje Elektroprivreda Republike Srpske, a ne da prodaje većinske pakete investitorima iz drugih zemalja. Načelnici ovih opština kažu i da se lokalne zajednice mogu ravnomjerno razvijati u Republici Srpskoj ukoliko bi se uredila lokalna samouprava i to zakonskim rješenjima.